Ova akcija organizovana je sa ciljem da se skrene pažnja na sve veći porast siromaštva u Srbiji, ali i u svetu. U našoj zemlji trenutno pola miliona ljudi živi na granici siromaštva, a jedan od najvećih uzroka toga jeste velika nezaposlenost. Tokom dana, u prostorijama Crvenog krsta, volonteri su našim sugrađanima sa težom materijalnom situacijom delili pakete hrane i sredstava za ličnu higijenu. Podela paketa vršena je i u mesnim zajednicama prema spiskovima koje je dostavio Centar za socijalni rad. Obezbeđeno je ukupno 2600 paketa, od kojih je danas podeljeno ukupno 725, dok će ostatak biti podeljen u narednom periodu. Nažalost, znate sami da je sve veći broj našeg stanovništva u nekom stanju potrebe za socijalnu pomoći. Procena je da je to negde, da se ta brojka kreće oko 100.000 ljudi na donju granice siromaštva. Naša namera je da, eto, na ovaj način obratimo pažnju javnosti na potrebu pomoći tim ljudima i u sklopu toga će se vršiti podela paketa u Subotici i na teritoriji svih mesnih zajednica. Lokalna samouprava za pakete pomoći iz gradskog budžeta izdvojila je preko 3 miliona i 100.000 dinara. Prema rečima Milimira Vojedinovića, člana gradskog veća za socijalnu zaštitu, Subotica ima veći nivo socijalne zaštite i za razliku od drugih delova naše zemlje, u Subotici situacija je mnogo bolja kada je u pitanju broj socijalno ugroženih. Moram reći da grad Subotica pored ovoga izdvaja i na godišnjem nivou je 6 miliona i 200.000 dinara samo za jednokratnu novčanu pomoć koja se uručuje preko Gradskog centra za socijalni rad. To je onaj deo koji je poseban od novčane socijalne pomoći koje finansira Republika Srbija. I takođe, pošto sad dolazi zimski period, odvojili smo 4 miliona dinara na nabavku ogreva, naravno svim onim licima za koje Centar za socijalni rad prema svojim kriterijima utvrdi da je to neophodno. Grad će naredne godine obezbediti dodatna sredstva za socijalnu zaštitu, te se očekuje i povećanje broja korisnika Narodne kuhinje Crvenog krsta za trećinu, kao i mesnih zajednica koje će biti uključene u program Narodne kuhinje. U planu je da se broj korisnika sa sadašnjih 1100 poveća na 1500.